Baštineći zajedničke vrijednosti srpske istorije, kulture i preduzetničkog stvaralaštva, Medija Invent iz Novog Sada svake godine organizuje dodjelu prestižne nagrade kapetan Miša Anastasijević. Među dobitnicima iz cijele Republike Srpske bio i direktor Gradske razvojne agencije Mario Milanović, koji je ovo laskavo priznanje dobio za doprinos u preduzetništvu i poslovanju. Ova nagrada priznanje je cijeloj agenciji, poručuje Milanović. Meni je izuzetna čast što sam imao priliku da budem nominovan i da sam nagrađen za kapetan Miša Anastasijević tom izuzetnom nagradom. Međutim, mi smo nagrađeni kao i lično i kao agencija navezano za regionalnu saradnju, prije svega saradnjom sa Srbijom, Republikom Srbijom, sa razvojnim agencijama i Subotice, Novog Sada, Zrenjanina i drugi, kroz zajedničku platformu koju smo kreirali TERIS, to je znači teritorijalna regionalna saradnja, i sa kolegama naravno iz Slovenije, gdje su mi zajedno došli do novih i da kažem potencijalnih investicija, novih projekata, zajedničkim radom gdje na kojem mi radimo kontinuirano, ajde kažem na dnevnoj bazi, u toj nekoj saradnji, znači povezivanja, znači Banja Luke, Republike Srpske, odnosno Srbije i drugih aktera. Ovo priznanje u Banja Luci dodjeljuje se unazad 5 godina, navode organizatori. Veliki tim ljudi stoji za organizacije svega ovoga i posao im nije ni malo lak. Kriteriji su bili poslovnost, tržišna pozicija, kooperativnost, odnosi s javnošću, moralne i etičke vrednosti, održivi razvoj, humanost, požrtvovanost. U slavu i čast onih koji su žrtvujući svoje živote spašavali naše, u slavu i čast privrednika koji nisu otpuštali radnike, nego su nastavili da se bore i sa pandemijom, i sa ekonomskom krizom, i sa vremenom. Priznanje kapetan Miša Anastasijević dodjeljuje se u okviru projekta Put ka vrhu za ostvarene rezultate u izgradnji i jačanju prosperiteta Republike Srpske. Realizuje se pod pokroviteljstvom privrednih komora Srbije i Srpske u suradnji sa univerzitetima Novi Sad, Beograd, Banja Luka i Istočno Sarajevo. Projekat je ovo koji realizuje Medija Invent iz Novog Sada.